Frontalni sistem premešta se ka zapadu i jugozapadu, pa je potreban dodatan oprez kada je reč o gornjem toku sliva Zapadne Morave. Ostajemo pod uticajem relativno toplog vazduha. Danas u Srbiji do 11 stepeni. U našoj zemlji oblačno s kišom, na višim planinama sa snegom. U većini krajeva očekuje se od 20 do 30 litara kiše po metru kvadratnom za 24 sata. Na zapadu i jugozapadu lokalno i više. Najviša dnevna temperatura od 7 do 11 stepeni.